Tokom zimske pauze zvornički premijer ligaš pretrpio je velike promjene. Izabrano je novo klubsko rukovodstvo, a ekipu će sa klupe voditi Cvijetin Blagojević. U dosadašnjem dijelu priprema fudbaleri Drine odigrali su 7 kontrolnih utakmica, ostvarena su 2 remija i 5 poraza. Doveden sam da isforsiram mlade igrače. Rezultatski normalno nismo zadovoljni, ali to i nije bilo u biti važno. Važno je da stvorimo za sljedeću godinu ekipu koja će u dogledno vrijeme vjerovatno predstavljati jednog dobrog protivnika u prvoj ligi. Cilj u drugom dijelu prvenstva je jasan. Stabilizacija kluba na svim nivoima i afirmacija mladih igrača iz Drinog omladinskog pogona, ali i igrača iz susjednih opština. Šansu da pokaže koliko može dobio i talentovan junior Dušan Erić. Svakom mladom igraču sigurno mnogo znači što smo dobili svi šansu i nadamo se da ćemo dobro iskoristiti jer svima nam je to za budućnost velika stvar. Klub je tokom januara napustilo 16 fudbalera iz prvog dijela sezone. Između ostalih otišli su najbolji strijelac Jakšić, golman Ostojić, vezisti Stojanović ili Ćulum. Kapiten Kikić ostaje vjeran plavobijelima. Svojim iskustvom i znanjem pomoći će mladim saigračima. Došlo je dosta novih mladih igrača. Potrebno je vrijeme da se ekipa uigra i da tim sigurno da ima kvalitete u tim mladim momcima, samo treba malo vremena da oni pokažu svoj kvalitet. Imajući u vidu da je Drina nakon prvog dijela pretposljednja sa samo 9 osvojenih bodova i teoretskim šansama za opstanak, rezultat nije prioritet. Prioritet je stvaranje stabilnog temelja jednog novog tima koji će pokušati da se što prije vrati u Premier ligu. U svakom slučaju mi nećemo dozvoliti da ekipa bude loša u prijetnom dijelu. Znači mi ćemo napraviti konkurentnu ekipu koja će moći da pomrsi računa i mnogim favoritima, ali u svakom slučaju naš cilj je da forsiramo mlade igrače. Da u sljedećoj sezoni prve lige Republike Srpske napravi dobar rezultat i da se ponovno vratimo u Premier ligu gdje nam je mjesto. Do nastavka prvenstva fudbaleri Drine odigraće još 3 kontrolne utakmice, a plan je da se ekipa do kraja februara pojača sa još 4 kvalitetna i iskusna fudbalera.